الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cijenjeni džemate, hvala uzvišenom Allahu dželešanuhu, gospodaru svjetova koji nas je okupio večeras ovdje i počastio nas sa našim musafirom večeras, koji ne trebam posebno predstavljati, nama već svima dobro poznat, profesor dr. Omer Efendija Spahić, inače moj Zeničanin, koji živi dugo godina u Maleziji i radi uspješno. Evo da, vjerujem, to Omer Efendija ne bi sam rekao, ali ja ću da kažem, a vi ste mi vjerovatno već možda i čuli. On je nedavno dobio jednu prestižnu nagradu u Maleziji i to nas posebno raduje. Jedan Bošnjak koji je uspješan u svijetu, među tolikim brojem intelektualaca, učenjaka i tako dalje, da ga Allah dželešanu nagradi na njegovom putu i da čini i dalje dobra i da nas ovako ovdje obraduje svojim dolaskom. Eto, ja mu ne bih dugo uzimao vremena, znam da svi iščekujemo njegovo obraćanje. Ja ću samo napomenuti da će on večeras biti sa nama ovdje i isto tako i sutra navečer, ako voda, takav je program predviđen. Pa evo, ono što ne budemo večeras čuli, nastavit ćemo inša Allah sutra. Vojno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Vidin Efendija, braćo, sestre, članovi odbora, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kao i obično, sva zahvala pripada Allahu dželešanu, našem gospodaru, našem stvoritelju. Neka su salavat i salam na miljenika Božijeg Muhammeda alejhi salatu wassalam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe. Draga braćo i sestre, zahvaljujem se Allahu dželešanu od srca što evo dade da se opet sretnemo, družimo, pričamo i ibadetimo zajedno, moleći Allah dželešanu da se okoristimo ovim našim druženjima, ovim našim sastancima, da se okoristimo beričetima Ramazana i posta, i ako Bog da odemo sa ovog beričetih mjesta večeras, da izađemo iz Ramazana kao bolji ljudi, bolji vjernici, bolji građani. Amin, ja rabbal alamin. Draga braćo i sestre, evo nam još jednog Ramazana. Evo mjeseca Allahove milosti, mjeseca Allahovog oprosta, mjeseca dženneta, mjeseca izbavljenja iz džehennema i džehennemske vatre. Evo mjeseca druženja, mjeseca iftara, mjeseca sehura, mjeseca svake ljepote. Kaže, Ramazan sa postom simbolizira svu ljepotu, svu prednost Islama, svu prednost one ljepote koju Islam predstavlja. Postimo, družimo se, očekujemo Allahu dželešanu nagradu, Allahu dželešanu oprost. I zaista, ko tako priđe postu, priđe Islamu, takav će zaraditi nagradu kod Allaha dželešanu. Muhammed al-Islam zato kaže u onom hadisu kad govori o postu: men same Ramadane imanen wa ihtisaban gufire lehu ma taqaddama min dhanbi. Onaj ko bude postio Ramazan čvrstom vjerom. Ne samo postio Ramazan, imaju šarti, imaju uvjeti. Men same Ramadane imanen, čvrstom vjerom. Vjerom u Ramazan, vjerom u post, vjerom u Boga, vjerom u poslanika, vjerom u sudnji dan. Ko bude tako postio Ramazan i ko bude postio Ramazan kao drugi šart, ihtisaben, očekujući, nadajući se Allahovoj dželešanu nagradi, njemu će biti oprošteni svi grijesi. Dakle, rezultat posta, rezultat jednog procesa posta jeste praštanje grijeha. Ali između posta i praštanja grijeha imaju dva uvjeta, imaju dva šarta.
Prvi uvjet, prvi šart je imanen, vjerom. Ko bude to činio kao vjernik, vjerujući, znajući šta je post. Vjerujući, znajući povrh svega šta je on i ko je on. Jer ti postiš, ja postim. Dakle, najključnije pitanje je ovdje ko si ti kao postač. To je najvažnije pitanje. Ko si ti kao postač? Jer sve izlazi iz tebe. Sve izlazi iz mene. Ne vjeri u nas. Pojačaj nos. Samo ti pojačaj malo. Vokal. Dakle, imanen, čvrstom vjerom, sve proizlazi iz nas. Ako je dobro, od nas je. Ako je zlo, od nas je. Sve što vidiš oko sebe dobra, sve što vidiš oko sebe zla, sve je to od nas. Sve je to od ljudi. To nije niko drugi učinio, to smo mi. Mi smo autori svakoga dobra, mi smo autori svakoga zla. Prema tome, mi smo odgovorni za svako zlo i ako ovo da bit ćemo nagrađeni za svako dobro. Zato kad govorimo o vjeri, tačno, vjerovanju u Allaha, vjerovanju u poslanike i tako dalje, ali prije svega toga imamo ono shvaćanje šta je čovjek, ko je čovjek. Ako to shvatimo, sve ostalo lako shvatiti. Jer ti si taj koji posti, ti si taj koji klanja, ti si taj koji daje zekat, ti si taj koji ide na hađ. Hađ se ne obavlja sam, jel tako? Ramazan se ne posti sam, namaz se ne obavlja sam. Ti si dakle taj koji obavlja sve to što treba da se obavi. Zato dakle poslanik kaže, ko bude postio čvrstom vjerom i onda bahti saben, očekujući, nadajući se Allahovoj dželešanhu nagradi. A znamo kakva je nagrada kod Allaha dželešanhu za post. Mi to znamo, pazite, znamo kakva je nagrada, nema tajni, nema zastora, nema maski kod Allaha, sve je jasno, sve se zna. Znaš se šta vodi džennetu, znaš šta vodi džehennemu. Ko će u džennet? Bujrum. Ko će u džehennem? Bujrum. Nema misterija u islamu, draga braće i sestre. Za razliku od kršćanstva, judaizma, budizma, hinduizma, kaže u islamu nema misterija, nema legendi, nema mitova. Istina je najjednostavnija, najčišća istina. I zato ko hoće u džennet, zna se šta vodi u džennet. Ko hoće u džehennem, zna se šta vodi u džehennem. Bujrum. Nema toga koji bude radio istinski za džennet, ne ode u džennet. Nema toga. To je bila nepravda. Ko bude radio istinski za džennet, ne ode u džennet. Nema toga. Jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedi ovako sa ashabima i reče u jednom hadisu, kaže: Kullu ummeti yadkhuluna al-džennete illa men eba. Svi sledbenici moji, čitav moj ummet će ući, pazite, će ući u džennet. Čitav moj ummet će ući u džennet illa men eba. Osim oni koji to odbiju. Samo oni koji odbiju neće ući u džennet. Rekoš ja sahabi, poslaniče, kako to? Kako to? Svi će ući u džennet. Samo onaj koji neće ući u džennet. Kaže poslanik, pa jednostavno, moja zadaća kao poslanika jeste da vam kažem šta vodi džennet. Prvo šta je džennet i šta vodi džennetu. I da vam kažem šta je džehennem i šta vodi džehennemu. Pa ko hoće u džennet, bujrum. Zna se šta vodi džennetu, bujrum. Hoćeš u džennet, znaš šta treba raditi. Nećeš u džennet, hoćeš u džehennem, isto tako znaš šta treba raditi. I zato, dakle, između posta i ulaska u džennet koji je obećan svakom postaču, šta treba? Čvrsta vjera. Da znaš zašto obavljaš, šta obavljaš i radi koga obavljaš i ko si ti kao autor posta. I ono kaže, čvrsto vjeruješ, Allah dželešanu je obećao džennet i ti znaš da je džennet tvoj. Čiji je džennet? Džennet pripada vjernicima, jer tvoj džennet jeste ako si vjernik. Jeste ako si vjernik, jer džennet, pazite, vjernicima. Hoćeš u džennet? Jeste. Šta treba biti? Biti vjernik. Vjeruj,
znaj. A šta treba znati? Šta treba vjerovati? Pogledajte, mi nekad se preokupiramo pitanjem vjere, šta je to, pa kako? Vjera je, kaže, samo znati, shvatiti i priznati istine postojanja, bile one fizičke, bile one duhovne, bile one metafizičke. Jer Allah Đelešanu je istina. I mi vjerujemo u Allaha Đelešanu kao istina. On postoji i mi zato vjerujemo u Allaha. Vjerujemo u poslanike kao istine. Vjerujemo u sudnji dan kao istina. Zato smo rekli, u islamu nema legendi, nema misterija, nema mitova, to sve bezvezne stvari, neosnovane stvari i stvari koje ne postoje. Pazite, zato kada islam kaže vjerujte, znači vjerujte u istinu, nemojte se zabavljati neistinama, lažima, mitovima, legendama, misterijama i sujevjerima i tako dalje. To su, pazite, neistine. A najveća istina, pored Allaha Đelešanu, jeste čovjek. Ti si taj koji je istina. Ti si taj koji si u centru kosmosa, univerzuma, sve radi tebe opstoji. I sad ti kao u centru istine moraš da shvatiš istinu. I moraš da je prihvatiš kao takvu. Vidimo fizičke istine. Ti si istina i ja sad znam. Ti si tu kao istina. U ovom smo prelijepom džematu, u ovom mešćidu i znamo da je ovo istina i tako je prihvatamo. Imamo li duhovne metafizičke istine i one su istine kao što smo i ja i ti istina, kao što je ovaj džemat istina, ovaj mešćid istina i prihvati ih kao takve. Znači mi samo shvaćamo, prihvaćamo i priznajemo istine. Pa kažemo šta je vjera? Vjerovanje u Allaha Đelešanu, znači prihvataš Allaha kao istina koja postoji. Vjerujemo u meleke. Ko su meleci? Meleci su istine koje postoje. Izvršioci Allahovi radnje, Allahovi planova, poslanici istine, Božji kitabi istine, sudnji dan istina. Jer kaže, kad čovjek ne bi vjerovao, pazite, o čemu se radi? Kad čovjek ne bi vjerovao, šta se dešava? Ne vjeruje Allaha. Čime ispuniti taj vakuum? Šta, ako nema Allaha, šta onda ima? Onda ulaze sujevjerja, misterije, mitove, laži i tako dalje, onda čovjeka bude strah. Ako nema Allaha, šta ima? Ako nema poslanika, ko ima? Ako nema meleka, koga ima? A Islam hoće da nas spasi ovakvog stanja, jer je to vjera volan rahmeta, vjera milosti, hoće da nam prezentira istinu da živimo u miru, jer čovjek je najmirniji kada zna istinu. Kad zna istinu, onda je najmirniji. Ako ne zna istinu, onda ga najviše strah. Kad čovjeka je strah od nepoznatog. Subhanallah, čovjek ne vjeruje u Boga. Pa šta je, kaže, šta ima? Kaže, ne znam. Onda moj život samo strah, ništa drugo. Zato kada Allah govori o vjerniku, o istinskom vjernicu koji slijedi istinu, stalno potencira la haufun alejhim wa la hum jahzanun. La haufun, ovo što u Kur'anu nađe, ne znam koliko puta, desetine, možda i tog puta. La haufun alejhim wa la hum jahzanun. Nema straha tom vjerniku, niti će onda tuguje. Pazite, dvije stvari. Nema straha i neće da tuguje. Što kaže nema straha i nema tugovanja? Jer kad je čovjek izgubljen, a ko je izgubljen? Izgubljen je onaj koji ne zna istinu. Onaj koji ne zna šta je život. Onaj koji ne zna ko je on. Taj je izgubljen. A kad si izgubljen, strah te, jel? Odeš u šumu, izgubljen si, strah te. Odeš u grad, izgubio se, strah te. Gdje god da si izgubljen, strah si. Ne možeš definisati stanje u kojem se nalaziš, strah te. Nešto te boli, ne možeš definisati onu bolest, strah te. Ako čovjek živi život, ne zna šta je život, ne zna svoju poziciju, kako da se pozicionira u životu, strah ga. Što ga je strah? Nikad ne zna šta se dešava sutra. Šta se dešava iduće sekunde, minute, sahata, sutra, prekstra, zakstra. Kad umre, šta će? Ne zna, to je strah. I kada Allah kaže la haufun alejhim, nema straha za vjernike, nema straha po pitanju onoga što dolazi. Jer on zna šta se dešava. Jer vjernik je istina, zna istinu, on zna šta se dešava. Svaki dan, što god da se desi, on zna da je to Allahova volja. On zna da je to Allahov plan, da Allah stoji za svega ovoga. I što god da se desi, pa sve to volja Allahovo. I ono najgore kad se desi smrt,
Šta mi kažemo? Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Allahu pripadamo, Allahu se vraća. Zato kad čovjek, vjernik, čudne da je neko umro, je tako? Žao nam je kad ljudi umru, žao nam je. Ali ono jednostavno, smireno kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Allahu pripadamo, Allahu se vraća. Ovdje sam postojim radi Allahove volje. Opstajem, egzistiram radi Allahove volje. Vraćam se Allahu radi njegove volje. Kako je jednostavna filozofija života. Filozofi su pokušavali hiljadama, milionima godina da riješe ovu najveću misteriju života, misteriju istine. Nisu je uspjeli riješiti. Dođeš jednom finom džedi, finom hađiji koji nema nikakve škole, pitaš ga o ovoj najvećoj filozofiji života, jednostavno kaže Allahu pripadamo i Allahu se vraća. Sve sumirano u 3, 4, 5 riječi. Sva filozofija života sumirana u 4, 5 riječi. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Pripadamo Allahu, Allahu se vraćamo. Nema straha. Što god da se dešava, ideš Allahu. I na kraju krajeva, šta te čeka na kraju krajeva? Džennet. Pa evo šta postimo? Radi čega postimo? Postimo radi toga da osvijetlimo taj put budućnosti. Da osvijetlimo put između tebe i dženneta. Će tu biti strava, to je želja, to je onaj excitement, to je ono uživanje. Vraćaš se Allahu, ideš džennetu. Dakle, la haufun alejhim. A to je samo karakteristika vjernika. Nema straha. I kaže, walahum jahzanun. I ne tuguju. Šta kaže tuguju? Ovdje strah, tuga. Kaže, ne tuguju zbog onoga što ostaje iza njih. Mi svi tugujemo, jel da kaže, stari se. Ostarija, kaže, ode mladost, pa tugujemo. Imao para, pa nema para, pa mu žao, tuga. Djeca bili sa njim, ode svak sebi, tuguje. Sve odeva, sve ode. Ti kad pogledaš svijet, kad sagledaš svijet sa različitih perspektiva, sve ode od tebe, čovječe, ništa ne ide tebi, sve ide od tebe. A što ide od tebe? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko tjedne dunjaluk, dunjaluk bježi od njega, neće ga nikad stići. I ti tačno nekakav sjedneš, kad razmisliš s ovog ugla, iz onog ugla, sve bježi od tebe, ništa ne bježi tebi. A kaže poslanik, ko se okrene od dunjaluka, ne u onome negativnom smislu, mi moramo živjeti u dunjaluku, a ne u onome negativnom smislu, a živi za dunjaluk. Okrene leđa dunjaluku, jer dunjaluk će, trebaš mi samo onoliko koliko trebaš da budeš fondacija, osvršna daska za džennet, toliko mi trebaš. U tom smislu kada okrećeš leđa dunjaluku, kada je poslanik, ko tako okrene leđa dunjaluku, kada je dunjaluk trči tebi. Dunjaluk trči tebi. I kaže, ako hoćeš dunjaluk, reci ne dunjaluku. Onda eto ga za tobom. Eto ga onda, ne pa to pasite, ko je ovo rekao? Najveći mozak, najveći mudrac, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, istina, pazite, jer poslanik je istina. A šta očekuješ od istine? Od istine očekuješ samo istinu. Jer poslanik kao istina govori samo istinu. Kad čitaš Kur'an kao istina, šta očekuješ i dobiješ od Kur'ana? Dobiješ samo istinu. I sad smo rekli, sva ona najveća pitanja kojima se zabavlja čovjek milionima godina, poslanik ili tako Kur'an u 3-4 riječi. Hoćeš li dunjaru? Okreni se od dunjaluka. Ideš za dunjalukom, nema toga. Nema toga. Što je rekao jedan mudrac, jedan od tabijuna, kaže, najčudnije mi je, najsmješnije mi je. Kaže, čovjek ganja dunjaluk, trči za dunjalukom, a nije niko stigao dunjaluk. A on se zdrobi, trčeć, leteć za dunjalukom, a dunjaluk je niko stigao. A kaže, on leti za dunjalukom, trči za dunjalukom, a Azrael trči za njim. To je kucrtano, znate, jedan za drugom, znate. On trči za dunjalukom, a dunjaluk je niko stigao. A za njim Azrael trči. Ono troje, znate, dunjaluk, on i Azrael. Kaže, nije nikad niko stigao dunjaluk, neće ni on. A samo je, kaže, pitanje vremena, kad će ga Azrael, što bi mi rekli, zakapuljač. Da se kaže tako, kada stigne zakapuljač se upati, kaže. Nije nikad stigao dunjaluka, a samo je pitanje vremena. Danas, sutra, prekstra, bez obzira, samo je pitanje vremena kad će dunjaluk, Azrael njega zakapuljaču. I to je, pasite, pogledajte kako je vizualno
prezentirao čovjek, Buda, Stabiun, prije 1300 godina, čitavu filozofiju, kompleksnu filozofiju života. Hoćeš li život, shvati šta je život i shvati ko si ti, šta si ti u životu. I zato kaže Allah šanu stalno, potencija u Koranu, la haufun alejhim, wala hum jahzanun. Nema straha zbog onoga što dolazi, wala hum jahzanun. I ne tuguju zbog onoga što odlazi od njih. Ako je dobro, pazi, ako je dobro, čekat ćete na sudnjem danu. Ako je loše, ko tuguje za lošim? Niko. To je taj status, to je taj osjećaj, pozicija vjernika. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori o Ramazanu, o postu, o najvećem fadiletu, najvećoj hediji Allaha, jer samo kaže ko bude postio Ramazan imanen, vahtisaben, čvrstom vjerom, znajući da će mu Allah dati nagradu posta koja je džennet, gufire lehu ma taqaddama min dhanbe. Biće mu oprošteni svi grijesi nakon Ramazana. I to je ta ljepota, to je taj hajr Ramazana, hajr posta kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sumirao u jednom kompletnom hadisu, da kraj se o vjeri, očekivanju nagrade od Allaha dželešanuhu. Radi se o čemu? Radi se o shvaćanju ko smo mi. Ko smo mi kao postači. Mi koji postimo, ko smo u stvari mi? Postimo radi Allaha dželešanuhu. Ko je Allah dželešanuhu? To je vjera. I zato, draga braćo i sestre, kada Allah dželešanuhu govori o postu, kada nam naređuje post, Allah se obraća baš takvim ljudima pa kaže estaizu billah. Ja ejuhalladina amanu, kutiba alejkumus sijam. O vi koji vjerujete. Paste suptilnosti Kur'ana. O vi koji vjerujete. Propisan vam je post. Pogledajte, Allah šan nije rekao o ljudi, propisan je post. Ne. O vi koji vjerujete. Ja ejuhalladina amanu. Vjernicima je samo propisan post. Zato samo vjernici poste. Pazite, onaj koji ne posti, on tačno živi prema anticipacijama Kur'ana. Onaj koji ne posti, pa i ne treba da postiš jer nisi vjernik. Jer Allah se obraća vjernicima. Ja ejuhalladina amanu, kutiba alejkumus sijam. O vjernici, propisano je post. I Ramazan je baš ta prilika da se čovjek omjeri ko je i šta je. I spontano, tačno pokazujemo se ko smo i šta smo. Jer post je propisan vjernicima. Onaj koji ne posti, tamam, i nisi vjernik, Ramazan nije za tebe. Onaj koji šara, pa Boga mi šaraš po pitanju imana. Radi se ovo proporcija, znate, proporcija vjere, imana i onoliko koliko ti daješ, koliko se odazivaš Allahu dželešanu. Jer Allah dželešanu kad kaže, o vi koji vjerujete, paste, on se obraća meni i tebi. O vi koji vjerujete. Vjernik će osjetiti značenje, smisao, dubinu ovoga kuranskog poziva. O vi koji vjerujete. Onaj koji ne reagira, tamam. Vjernicima se Allah obraća. Onaj koji ne reagira, koga je srce hladno, tvrdo, tamam, i nisi vjernik. Onaj koji reagira 50%, tamam, takav ti je i iman, tako ti je srce 50%. Allah se obraća vjernicima. Ne obraća se ljudima, čak se ne obraća onim nominalnim muslimanima, znate, nego vjernicima. I svako od nas treba da osjeti taj poziv Allaha. O vi koji vjerujete. I svaki dan kojeg postiš, i ja i ti, draga braćo, drage sestre, osjeti da si se odazvao gospodaru svome. A onaj ko se odazva gospodaru svome, njegov gospodar se odaziva njemu. Pazite, ovdje nas Allah zove, tako, početak Ramazana, početak posta jeste poziv gospodara svjetova. Ja ejuhalladina amanu, kutiba alejkumus sijamu. O vi koji vjerujete, propisano je post. Tvoj post je odazivanje, odgovor
Allahu Đelešanuhu. A kad postiš, kaže mjesec Ramazan, mjesec dova, mjesec pokajanja, mjesec vraćanja Allahu Đelešanuhu, ti kad digneš ruke Allahu i kažeš Allahu oprosti, Allahu smiluj se, sad ti očekuješ od njega da se odazove. Pazite, opet imamo ovdje reciprokaciju jednu, tako? Allah kaže, posti, ti se odazoveš. Onda ti digneš ruke i kažeš Allahu oprosti, Allah ti se odazove. Zato u Kur'anu kada se govori o postu, počinje prvo ovaj ajet, ja jedinama kutiba alejkumu sijam, pa dole zadnji ajet kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا. Kaže Đelešanu, ja uslišavam dove onih koji me mole, pa neka se oni odazovu meni. Pazite, odazivanje Allahu znači i on će se odazvati tebi. I baš se ta reciprokacija pokaže najčišće, najjače uz Ramazan. O vjernici, propisano je post. I ti kad postiš, znaj da si odgovorio Allahu. I Ramazan je baš ta šansa da ožive ove komunikacije sa Allahom, sa gospodarom. Vidite, on govori nama, mi govorimo njemu. Pogledajte, propisano je post, o vjernici. Najdi sebe u ovim riječima. Najdi sebe u ovim riječima, neka Allah tebi govori. Kad čudneš ovako hođu, vajza, kad citira ovaj ajet, zažmiri i zamisli da li Allah govori tebi. Da li Allah govori tebi? Ako postiš, govori. I kada budeš iftario, kada se budeš mrsio, ima ona dova za iftarenje. Kad ti kažeš Allahu, Allahume inni leke suntu. Pogledajte ljepoti, Allah kaže propisan vam je post, o vjernici. I ti kao vjernik odazvao se ovom pozivu i kad se budeš iftario, kažeš, umeš mu čašu vode, onu hurmu, kažeš Allahume inni leke suntu. Gospodaru moj, ja radi tebe postio. Pazite dijaloga. Pazite, ovo je vrhunac, kulminacija, komunikacija između roba i raba. Između gospodara i sluge. O vjernici, propisano nam je post. Ovo je od samog početka egzistencije deklarisano. I sada mi ovdje u Australiji, u Sidneju, nakon koliko hiljada godina se nalazimo i odazivamo se ovome svetom pozivu i na kraju kad uđeš i tati, čašu vode i kažeš gospodaru moj, ali tiho, pazi, gospodaru moj, ja radi tebe postio. Pazi, to ti je odazov onome, o vjernici, ja u ime tebe postio, ja radi tebe postio. Obike amentu, pazite, ja ehledine amenu, obike amentu, radi tebe ja Allahu postio i u tebe vjerujem. O vjernici, jel' o vjernici, Allah je te postio i u tebe vjerujem. Ubike amentu, wa alejke tevekkeltu, na tebe se oslanjam, wa ala riskike eftartu. I tvojom nafakom, tvojim riskom, evo ja se iftari. Pozvao si me Allahu, evo ja se odazvao. Kažeš, o vjernici, evo ja sam vjernik. Nije da se ono foliram, nije da se ono pušem, znate, nego potvrđujem to svojim djelima. Evo ja vjerujem u tebe, Allahu, nadajući se, moleći da budem u kategoriji ti selektiranih ljudi, osoba koji su vjernici. Ja sam taj, pokušavam Allahu. A znate, dova se ne čini na glas. Dova se čini tiho. Čak ima uleme koja kažu srcem. Najbolja dova je vibracija srca. I ti kada otvoriš srce, kada uđeš u čašu vode pred iftar, pa kada kažeš Allahu, ja radim tebe. Ne samo ti i Allah, niko drugi. To je čitavo postojanje. Živimo u svijetu koji broji, ne znam, sada 8 milijardi ljudi, a kad dođe do ovih momenata, samo ti i gospodar, niko drugi. Niko drugi ne postoji, samo ti i gospodar. On priča tebi, sad ti pričaš njemu. Allahumme inni leke sunt. Gospodaru moj, ja radi tebe postio. Koji su to događaji? Koji su to doživljaji? Koji su to experiences? Allaha mi, ako čovjek zaista dostigne ovaj osjećaj, postigne ovaj značaj, ovaj smisao, ne samo posta, nego Islama generalno, i ovih komunikacija između tebi i Allaha generalno, kaže, shvatit će da je to sve što život vrijedi. Zbog ovih momenata se ljudi živi. Ovo su momenti
Čovjek kada shvati, onda će da shvati šta znači vjera. Šta znači istina, šta znači biti u centru istine i šta znači živjeti za istinu i umrijeti za istinu. Kada dosegne onaj moment, kada ga osjeti onu ljepotu, onu strast, kada Allahume inni leke sumtu. Allahu, ja radi tebe postio. Pa kako idemo naprijed, dođe Lejletul Kadr, pa ono pred Bajram, pa opet one dove, Allahume inneke afuvun, tuhibbul afve fa'fu. Pa opet ono, o gospodar moj, ti si taj koji prašta. Ti si taj. Ne to naglas, to je u sebi. Ti srcem, ti si taj. Dakle, ti, nije niko drugi nego ti. Ja i ti, niko drugi. Ti se meni obrazi, ja se obraćam tebi. To je taj smisao Ramazana, smisao posta. I ako čovjek zaista ovako pristupi Ramazanu, pristupi postu, zaista je oživio riječ poslanika men same Ramadane, imanen, wahtisaben, gufire lehu ma taqaddama min dembi. Onaj koji bude postio Ramazan imanom, čvrstom vjerom, istinom, on oličujući istinu, shvaćajući istinu, živeći za istinu, wahtisaben, očekujući nagradu za ono što čini, gufire lehu ma taqaddama min dembi. Svi grijesi, pazite, braćo, dragi sestre, ovo su goleme stvari, svi grijesi će oprošteni biti. A šta hoćemo drugo života? Šta hoćemo veće da nam grijesi oprošteni budu? A to je baš zadaća Ramazana. Zadaća posta se oprošte grijesi. Gufire lehu ma taqaddama min dembi. Svi grijesi će oprošteni biti. Zašto? Jer je to spontani proces. To je rezultat Allahove milosti, Allahovog oprosta. To je rezultat onoga imana. Men samara imanen, jer kaže u srcu vjernika, u srcu jedne osobe ne mere iman i grijeh, ne mogu koegzistirati, ne mogu biti zajedno. Ili je iman, ili je grijeh. Ako ima iman, on neutralizira sve. I čovjek ako oživi iman uz Ramazan, oživi ga, ojača ga, on neutralizira svaku hrđu, svako zlo koje je možda postalo u njegovom biću, njegovom postojanju. I zato na kraju krajeva kaže, prođe Ramazan, gufire lehu ma taqaddama min dembi. Svi grijesi, pa nema iznimke, svi grijesi će oprošteni biti. To je ta ljepota, to je ta veličina. To je taj poklon, pazite, poklon nama od Allaha. Prvo, Ramazan sam po sebi je ljepota. Pogledajte, uživamo Ramazan, uživamo iftare, uživamo teravije, uživamo sehure, pa imamo Bajram i tako dalje, onome duhovnom smislu, grijeh se brišu. Pa šta hoćemo više od života? Šta hoćemo više od Allaha? Znamo formulu, hoćemo li je, to je naše. Nećemo li je, opet je naše. Šta je poslanik rekao? Svako će ući u džennet, osim onoga koji ne htjeli. Ko posti, taj zna šta hoće. Ko ne posti, i taj zna šta hoće. Postimo, alhamdulillah, zna se šta hoćemo, očekujemo od Allaha dželešanu nagradu. On je obećao, pa zamolimo ga još jednom da se smiluje, da uspijemo, da ustrajemo, i ako da se ovako jednom opet saberemo na Bajram za Ramazana, oprošteni, njegovi selektirani, izabrani robovi, i ako da opet ovako jednog dana u džennetu. Pa staćemo ovdje, ako da je sutra opet nastaviti. Allah vas nagradio, assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh.